بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da budemo od onih robova njegovih koji dolaze u džamiju i obavljaju namaz. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjaluk i materijalne vrijednosti i vjernicima i nevjernicima, i zato nikada na osnovu materijalnih stvari ne sudimo i ne merimo ljude, ali vjeru daje samo vjernicima. I zbog toga molimo Allaha da naš dolazak na mjesto gdje se traži znanje bude, ako Bog da, znak da nas on uzvišeni voli. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitima sahabima, našim šehidima i onima koji istinu nosi do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, nas je gospodar uzvišeni počastio da budemo od onih koji se mogu družiti sa riječima njemu najdražeg stvorenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I vi svi znate, kada budete u nekom društvu, na nekom skupu, u nekom sohbetu, i gdje se priča o temi koja vas previše ne interesuje, vaše srce i vaše uši su, da kažem, isključene. Ali kad se spomene ona tema ili ona osoba koja je draga vašem srcu, odmah se uho tvoje budi. Odmah se okrećeš i želiš da više o tome znaš, više o tome da slušaš, da i ti neki svoj doprinos daš. Zbog čega je to tako? Zato što svako voli da se spominje i da bude u društvu onoga ko stane u njegovom srcu. Dakle, svako spominje ono što voli. I zamislite, mi se trudimo kroz ovu našu halku hadisa i nastojimo, volio bi da to uvijek imamo na umu, kao dovu gospodaru dok dolazimo ovdje. Gospodaru, mi spominjemo tebi najdraže stvorenje. Mi spominjemo tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi spominjemo onoga koji će jedini na sudnjem danu, koji neće kazati da se boji i brine za sebe, već će kazati moj ummet, moj ummet. Samo gospodaru, zato što želimo da ljubavlju prema tebi najdražim stvorenjem dođemo do tvoje ljubavi. I neka uvijek ta dova, i neka uvijek to bude u našem razmišljanju, jer čim spominješ stvorenje koje Allah najviše voli, ako Bog da, nada se da ćeš imati lijepo mjesto kod gospodara svih svjetova. I zaista je to nama velika blagodat od Allaha dželešanuhu. Ajet koji smo čuli sada, jedan lijep savjet, onako ako mogu sebi i vama da dam. Mi smo mnogo puta kazali, onaj ko donese jedan salavat na Muhammeda sallallahu alaihi wa sellem, u vjerodostojnom hadisu je zabilježeno da će Allah na njega donijeti 10 salavata. 10 salavata. A što je Allahu salavat na nas? Pa evo odgovora u Kur'anu Kerimu. Huvellezi yusalli alejkum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ilan-nur. Kad Allah na vas donosi salavat, tada i meleki to čini. I to je izlazak iz tame na svjetlo. Iz krize u rješenje krize. Iz problema u rješenje problema. Iz depresije, iz tuge, iz razočarenja, u sreću, zadovoljstvo i nadu, optimizam. I zbog toga su braćo i sestre naši stari, koji nisu imali puno informacija, nisu imali puno knjiga prevedenih, ali su imali srca koja su Allaha svjesnija nego možda mnogi koji puno znaju na jeziku svome. Zagrmi, Allahumme salli ala Muhammed. Jer želi da izlazi iz tame, od Allaha traži salavatum na Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. Zaboravi nešto, kako se sjeća, Allahumme salli ala Muhammed. Jer je salavat na Rasulullaha u isto vrijeme izlazak iz tmine, jer Allah dželešanuhu na taj način salavat na tebe donosi. I zbog toga uvijek pokušavajmo da salavatu na Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kroz čitanje njegovih hadisa, općenito u automobilu, u tramvaju, na ulici, imajte naviku salavat bez ikakvog povoda. Ne bi se ubrojali one koji mnogo donose salavat na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A mislim da smo nekoliko puta kazali, jedan učenjak, imam Sehavi, kaže da je minimalan broj salavata dnevno koji čovjek treba da donosi da bi se ubrojao u oni koji su minel mukfirine fi salah, od oni koji puno uče salavat, jeste 300 salavata dnevno. Ali pasite, braćo i sestre, znate šta je 300 salavata dnevno? To je 5-6 minuta. 5-6-10 minuta, zavisi od tempa. Zašto ne mogu 5-6 minuta odvojiti?
Više nije problem 5 minuta, nego problem je zato što ne živi dovoljno ta ljubav u mome srcu. Jer ti kad voliš, ti ćeš 5 sati odvojiti. I zato molim gospodara svih svjetova da nas počasti i da nam srca koboda otvori prema ljubavi, ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Draga braćo i poštovani sestre, evo nastavljamo druženje sa hadisom Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Evo prije same dove za imama Buhariju. Ovih dana Allah nas je počastio, u Sarajevu je jedan veliki učenjak iz Sirije, šejh Muhammed Ratib Nabulsi. Vjerujte, ja ga već godinama unazad, hvala Allahu, slušam preko ovih sredstava, uz Božju pomoć imam mogućnost preko interneta, preko medija, preko YouTube-a, da pratimo i da učimo mnogo toga, ali puno je drugačije neposredno. I zato tek sam se, kad sam se družio sa šejhom uživo, vidio značenje onoga kuranskog ajta, vola ta duajna kan, ne skidaj oči sa onih koji su čestiti. I zato pokušajte, lijepo je da imate Facebook prijatelje, da imate Facebook poznanstva i virtualna poznanstva i da se čujete telefonom sa dragim ljudima, lijepo je to i bitno je to, braćo i sestre. I sa roditeljima posebno, ali najljepše i najvažnije da ta konekcija i da to druženje bude oči u oči. Jer tu je bereket, braćo i sestre. Druženje duša je posebno tu koje gospodar svih svjetova hvali. I zato bih volio, evo, iako sam mnogo puta to prije čuo, volio bih samo, evo, samo dvije njegove rečenice o kojima ovih dana razmišljam. Čisto ne bih li one koji nisu čuli, koji možda nisu imali priliku da to čuju i da saznaju, naveo na razmišljanje. Prvo smo čuli neku noć na druženju Istiklal džamije, opet ću ponoviti. Iako sam znao od ranije, iako smo čuli 1000 puta, ali nešto što je važno da o tome svaki student, svaki radnik, svako ko konkuruje za posao, ko će da se ženi i da se uda, to je važno stalno ponavljati. Šta je hidžra? Šta je smisao hidžri? Šta je glavna poruka hidžri? Da uradiš sve što je u tvojoj moći. Ali apsolutno sve što je u tvojoj moći. Da nema više ništa da kaže, e, još mi je ta mogućnost ostala. I kada uradi sve što je u tvojoj moći, da se srcem osloniš na Allaha kao da ništa nisi uradio. Da ni u jednom trenutku ne pomisliš, e, bit će tako jer sam ja to uradio. Ne, nego sve sam uradio i bit će ako bude hajri, bit će dobro, jer gospodar svih svjetova zna za mene. I druga stvar, druga poruka od njega, koju hoću onako da razmišljam, evo na samom početku halki, nevjerovatno lijepo poređenje. Kaže šejh, ja vam prenosim njegove riječi, njegovo značenje u tumačenju nečega što treba svima da nam je cilj. Kaže, postoji haqa'iqul iman i halavetul iman. Haqa'iqul iman, to su vam istine o vjerovanju, činjenice o imanu, o vjeru, ono što jeste vjera. Dakle, šta je vjera, kako treba da se vjeruje, u šta vjerujemo, na koji način vjerujemo, u šta nas to vodi i tako dalje. A halavetul iman, šta je halva, slatkoća, slast imana. Dakle, postoje istina o vjeri i postoji slast u vjerovanju. Pazite sad njegovog poređenja, ovo bi pogotovo mladim ljudima, momcima, mladićima i djevojkama da zapamti, da razmišljaju o ome. Preneste nekada svome ahbabu tu. Nekome ko možda ni na džumu ne dolazi. Nekad nekome ko je toliko tužan zbog problema koji ima. I nek razmišlja samo o tome. Kaže, haqa'iqul iman, istine vjerovanja su kao kad uzmeš neki katalog, na primjer, automobila. I gledaš tamo najnoviji, ne znam, Mercedes, 2017. 18. taj motor, toliko konjskih snaga, te boje, tog izgleda, sa tim performansama, ovako, onako, sve to gledaš, sve to gledaš. Čitaš o tome, znaš o tome puno, imaš priliku sliku da vidiš. To je istina vjerovanja. A šta je slast vjerovanja? Da ti posjediš i da voziš taj automobil. E tako je, braćo i sestre, treba da bude stanje jednog vjernika. Da vjera koju zna na jeziku, koju zna u teoriji, on je osjeti u životu svome, u srcu svome, na djelima svojim, na halu svome. Ja molim gospodara da nas počasti, da zaista osjetimo slast imana, da nas počasti sa dobrim društvom, da nas počasti ako boda sa učenjacima od kojih ćemo zaista srca svoja ispuniti, ako boda prema dobru se okrenuti, i da nas gospodar počasti da ustrajemo na putu dobra i na putu čitanja poslanika, odnosno hadisa Božeg poslanika, sallallahu alaihi sallam. Amin, arham, rahmin. Proučimo sada dovu Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitam. Ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Došli smo do poglavlja koje glasi bab yakumu an yaminil imami bi hidaihi sawa'en idha kana ifnein. Ima Buharija, kazao smo već ranije, ima običaj da već kroz sam naziv poglavlja daje odgovor na neko pitanje koje postavi. I daje već, da kažem, smjernicu kako da se ponaša u određenom slučaju. Pa kaže poglavlje koje govori o tome da kada dvojica skupno klanjaju, kad dvojica, dva čovjeka zajedno klanjaju, da ovaj drugi staje sa desne strane imama i tačno u njegovom redu, dakle, tačno sa njim, uporedo sa njim.
Interesantno, ovo je stav imama Buharije, da ne bi kasnije smetnuo, postoje dva stava, jer hadis koji ćemo sad pročitati općeg značenja. I spominje se zaista da ashab koje ćemo spomenuti, Abdullah ibn Abbas je klanjao pored poslanika, sallallahu alaihi sallam, a kaže, samo me postavio sa desne strane. I nema preciziranja koliko je bio iza njega. I zato imate učenjake koji kažu, osnova je da oni koji klanjaju za imamom budu iza njega. Ali pošto je ovdje pejgamber, sallallahu alaihi sallam, rekao sa desne strane, to je opće značenje. Pa postoji sad tumačenje. Imam Buharija kaže, treba da bude direktno pored njega, u istom redu, kao što su njegove prste, njegove noge, imam onaj ko klanja pored njega, a drugi učenjaci neki kažu, treba ipak malo da stane iza imama, jer osnova je da onaj ko klanja za imamom bude ipak malo iza njega. Dakle, hadis govori o tome kako dva čovjeka koji zajedno klanju namaz, treba da se safaju. Hadis je 697. glasi, Hadesena Suleiman ibn Harb. Pričao nam je Suleiman ibn Harb. Kale hadethena šobe anil hakem. Prijeno nam je šobe, a on od hakema. Kale semijatu Sa'id ibn Džubeir. Čuo sam Sa'ida ibn Džubeira. An ibn Abbasin radijallahu anhuma. Koji je čuo, koji prenosi od ibn Abbasa. Radijallahu anhuma. Zašto kažemo anhuma? Allah bio zadovoljan sa njih dvojicom. S kim njih dvojicom? Pa sa Abdullahom i sa njegovim ocem Abbasom. Abdullah ibn Abbas. Dakle, Abdullah je sin Abbasa, amidže Muhammeda, sallallahu alaihi sallam. Zato se kaže Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma, njih dvojica. Abdullah ibn Omer, radijallahu anhuma. Jer su i Abdullah i Omer od ashaba plemeniti, ashaba drugog Muhammeda, sallallahu alaihi sallam. Dakle, hadis se prenosi od Abdullah ibn Abbasa, međutim, prije samog hadisa nekoliko riječi o ovom čestitom tabiinu, Sa'id ibn Džubeiru. Draga braćo i poštovane sestre, jedan od insana iz druge generacije muslimana, iz generacije tabina, koji ima nevjerovatnu životnu priču, koja je nama, hvala Allah, vjerodostojno prenesena. Bio je poznat po svojoj učenosti, po svome znanju, ali živio je za vrijeme jednog velikog zulumčara, koji je bio namjesnik tada u Iraku, a zvao se Hadžadž ibn Jusuf. Čuli ste za njega, jel tako? Pazite, braćo i sestre, ovo je važno da razumijemo. Nedavno sam čitao hadis i pričao ga na jednoj hudbi i volio bi da sama ponovim za oni koji nisu čuli, samo za razmišljanje. Hadis bilježi ima muslim i kaže da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao, tražio sam od gospodara troje, pa mi je dvoje dao, a treće mi je uskratio. Šta ti je, kaže, dao Allahu poslaniče, tražio sam da moj ummet sačuva od potopa, od gladi, od iskušenja u smislu prirodnih nepogoda, pa mi je gospodar to dao. Pa ako se to desi negdje u umetu, to nije pravilo za čitav umet, nego pojedinačan slučaj. Allah će čuvati ovaj umet Muhammeda sallallahu alaihi sallam, od prirodnih nepogoda. Biće izuzeci Allahova mudrosti u tome. Drugo, kaže, tražio sam od Allaha dželešanu, gospodara svih svjetova, da mi dadne da nikada moj umet ne bude potčinjen njegovim neprijateljima. Pa će ga napadati, vrijeđati, omalovaž, ali neće nikada biti potičiljeni. Kaže, pa mi je gospodar to dopustio. Šta ovo znači? Evo, da razumijemo, braći i sestre, vi znate, Bosna i Hercegovina, ova naša domovina, gdje mi kao mali bošnjački narod, nema nas puno, ni 2 miliona nas ima, da nije bilo dova i da nije bilo čestiti iskreni srca pojedinaca među nama, ni po kakvim dunjaličkim zakonima mi ne bi mogli opstati ovdje. To ne možeš objasniti dunjalički, strateški, vojno, logistički, Allahu emer. Zbog nekih koji su Allah najbolje zna iskreno među nama. Pogledajte šta radi Palestini 60 godina. Čitav svijet se okrije, ali gospodar ne da, jeste ugrožen, jeste ubija ga, ali ne može biti do kraja da ne Allah dželšanu čuva. To je Allahova mudrost. Dakle, druga stvar, tražio sam da ne budemo potčinjeni pod nogama naših neprijatelja, nemuslimana, pa mi je gospodar to dao. I treća stvar, tražio sam da moji sljedbenici, jedni između drugih, jedni između sebe, jedni drugima ne čine nepravdu, i da ne čine zulum jednim drugima, pa mi je moj gospodar to uskratio. Braćo i sestre, draga omladino, poenta je da nam Allah dželešanu kroz ovo daje priliku i test i lekciju da uvijek kroz rad na sebi i kroz naše safove mi popravljamo sebe. Uvijek je gospodar dao iskušenje ovog umeta da bude iznutra. Suština je iznutra da je iskušenje. Pogledajte danas ovo. 95% stvari muslimani se slažu generalno. 5% imate razilaženje čak kroz fik, kroz Kur'an i Kerim. Par ajeta u kojima se onako formalno muslimani razilaze. Govorimo ehlu sunnetu al džematu. I ti koji se smatraju da su sledbenici poslanika i ashaba, jedni druge mrze, jedni na druge ruke dižu i nažalost ubijaju se.
Zašto? Zato što nismo shvatili da smo mi jedni drugima iskušenje. E zato treba, braću, učiti, razmišljati. A to je cijena dženneta. Hoćeš u džennet, pa ne može lako. Moraš sebe savladati. Moraš iznutra sebe pobijediti. A ne očekivati da će pobjeda doći i rješenje negdje izvana. Uglavnom ovo govorim iz razloga zašto je gospodar davo iskušenje još od prvih generacija muslimanima u njihovim saforima. Od četvorce halifa, Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija, trojica ubijena. Od te trojice dvojica od strane oni koji sebe muslimanima nazivaju. Dakle, uvijek je naš musibet, nas muslimana, bio u našim redovima, u našim saforima. Što treba znači kad mi popravimo ono što je između nas i gospodara. Gospodar će tebe čuvati od onih koji su oko tebe. Allahov je to zakon. La yadurruku man dalla idha ihtadaytum. Ne može vam nauditi koje na zabludi dok ste vi na pravome putu. Allah kad obeća, to nije sitnica. A kroz to te gospodar stalno motiviše i podstiče i bodri da razmišljaš i da popravljaš svoj odnos prema njemu, prema bratu muslimanu i prema samome sebi. Sejid ibn Džubeir je bio tabin za vrijeme Hadžađ ibn Usfa, koji se suprotstavio njegovoj zulumčarskoj vlasti. On je bio inače namjesnik u Iraku, a nakon što mu se suprotstavio, nakon što ga ovaj prognao, da kažem, iz Iraku, on se sklonio u Mekke i živio tu određeno vrijeme. A nakon nekog vremena, namjesnik Mekke dođe jedan čovjek koji je bio bliski prijatelj i saradnik ovoga Hadžađa. I odmah potraži Sejid ibn Džubeira. Pazite, kad je neko loš insan, braćo i sestre, kad je neko pokvaren insan, znate koji je prvi znak za to? Ne da ne zaboravlja, nego da dobro pamti kako koji dan prolazi sve više i više se sjeća stvari iz prošlosti. Znak da je neko, da neko ima pokvarenost u sebe, da ne prelazi lahko preko ranijih nekih situacija. Ne može da prijeđe, ne može da oprosti, ne može da, pogotovo kad su banalne stvari. I zato Jusuf alejhi selam, kada su mu na braća njegova došla, pa ste veličine i ko je nama uzor? Kaže, zaista, o majko, o babo, zaista se šeitan se upleo između mene i moje braće. A mene je Allah iz zatvora izbavio. Nije rekao iz bunara. Zato da je rekao iz bunara, podsjetio bi braću šta su mu radili. Ali njegova veličina je u tome što nije ni spomenuo da je bio u bunaru. Jer im je halalio, prešao preko toga. A mi kaže, halalio sam ti, a sutradan prva prilika prigovoriti za to. Nisi halalio, Allah, dragog. Nisi prešao preko toga. Zato treba stalno insan sebe da je ovaj normalno pamtio Sejid ibn Džubeir, ovaj saradnik Hadžađ ibn Usfa, čim je došao u Meku, potražio ga. I kaže Sejid ibn Džubeir, kad su ga uhapsili, kada su ga okovali onako i krenuli da ga vode, subhanallah, kaže, braćo i sestre, nakon toga, nemojte više da nećete, govori sada svojim ukućanima, govori prijateljima, svoj nećete više opirati. Nema opiranja više. Sjećam se, kaže, jedne noći kad sam putovao sa dva svoja ahbaba i kada smo jedne noći ostali onako i lijepe hal bio i svjesni smo gospodara bili, klanjali namaz i dovu iskreno proučili. Tada smo svi proučili, sva trojica proučili dovu, da budemo šehidi na Allahovom putu. I moja dvojica ahbaba su već podavno preselili kao šehidi. Rijedi da im se ako Bog da Sejid kao šehid pridruži. I njegova kćerkica kada je to vidjela je čula, trči prema njemu. I on nju onako grli da je smiri i kaže, kćeri, otiđi svojoj majci i reci da je naš sljedeći sastanak u džennetu ako Buda. A pazite ubjeđenja, braćo i sestre. On je ubjeđen da mu Allah dovu primio. Mi učimo dovu. On uči dovu da bude šehid. I Allah mu otvara priliku, zatim on ne bježi od toga. Jer je svjestan da će ako Buda gospodar tu dovu kabuliti. Koju dovu gospodar prima? Dovu za koju si ubjeđen da će biti tako. Nemoguće je da učiš dovu, a ti u svome srcu nemaš 100% ubjeđenje da te Allah čuje, da ti se odmah na dovu odaziva. Od te dove nema ništa. Jer Allah Đelešanuhu je kadar, braćo. Zato kad su pitali jednoga, kaže, jednom velikanu došli, kaže, znaš, kaže, nekoga čije se dove primaju, da odem kod njega da uči za mene dovu. Kaže, ne znam takvog insana, ali znam onoga koji dove ne odbija. Rezon, braćo i sestre. To ubjeđenje, ta jekin. Nakon toga došao je kod Hadžađ ibn Usfa, to je jedna duža priča, ukratko ću ja samo par nekih momenata, braćo i sestre, pita ga Hadžađ ibn Usuf, kako se ti zoveš? Kaže, Sejid ibn Džubeir. Kaže, Šeqi ibn Kusejr. A Sejid znači sretni, a Šeqi nesretni. A kaže, nesretni, jel? Sin onoga koji je razbijen. Kaže, moja majka zna kako mi je ime dala. Majka zna kako mi je, nemoj ti da... I onda ulazi u priču, šta misliš o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, šta misliš o Hulefaj Rašidunima, i tako dalje, postavljam pitanje, šta misliš, kaže, o mene? Kaže, ti sebe najbolje poznaješ. A onda nakon toga kaže, ćeš mi reći iskreno šta misliš, kaže, ćeš iskreno, hoću. Kaže, mislim da ne radiš, ne postupaš onako kako Allahova knjiga nalažeš i da u neznanju srljaš prema džehennemskoj vatri. Posto.
Kad Zulunčar to čuje, će mu biti drago? Pa naravno da neće. Kaže, odmah mu kaže glavu cijecite. A onda nakon toga, pasite odgovora Sejida, braću i sestre. Zašto su ashabi tabini naš uzor? Ne zato što su više od nas znali, nego zato što su imali srca koja su na ahiretu živjela. A bili su tijelima na dunjalku. Kaže, ti ćeš, kaže, meni uništiti moj dunjalk. Ali ja ću tako mi Allaha uništiti tvoj ahiret. Kako ubjeđenje, braću i sestre? I ova još više se razljuti zato što mu odgovara. Kaže, šta misliš da ti oprostim? Onda kaže, oprost dolazi od Allaha, ti nisi dostojan toga. I nakon toga ga je naredio da ga ubiju. I Sejid ibn Džubeir uči jedan ajet koji kaže, ja okrećem lice svoje gospodaru. Kaže, okrenite ga od kibli. Pa ga okreću nakon toga na drugu stranu. A onda on uči ajet, Allahova je svaka strana. Pa kaže, okrenite ga prema zemlji. Pa onda on uči ajet, kaže, od zemlje smo stvoreni, zemlji ćemo se vratiti. Za vjernika nema bezizlazne situacije. Koliko god je to teško izgledalo. Zato što zna da ima gospodara. Nema kraja, kako god je iskušenje. Ne možete ništa slomiti jer ti si na Allahovoj strani. Da Allah sačuva iskušenje. Pazite zadnje rečenice. Nakon toga kaže svjedočim da nema Boga osim Allaha. I da je Muhammed njegov poslanik. Gospodaru moj. Pazite braću. Dova mazluma. Onoga kome je zulumućen. Kaže gospodaru moj. Ne dopusti da nakon mene Hadžadž ibn Jusuf bilo kome više zulum učini. Daj da ja budem zadnji kome će on zulum da učini. Nakon toga ga ubio. Braćo i sestre, 15 dana nije prošlo. Hadžadž ibn Jusuf je umro u teškim mukama, noćima se budio i govorio bi, dolazi mi Sejid ibn Džubeir, hoće da me udavi. Dolazi mi Sejid ibn Džubeir, hoće da me udavi. Nakon 15 dana u teškim mukama bolujemo od groznice i preselio i umro. Pazite, braćo i sestre, ima ljudi koji zulum čini. Ima ljudi kojima je zulum pravilo. Ima ljudi kojima je to način života. Ali tebi i meni, koji nas dolazimo u saf, koji Allahu na seždu padamo, koliko god da to postane pravilo, nikada ti ja ne smijemo sebi kazati, pa svi to rade i ja ću. Jer ti znaš da ima nešto što je veće od toga. I zato zapamte, Allaha mi, bolje je biti poražen na istini, nego pobijediti u zabludi na zulumu. Ali treba vjerovati da će ti gospodar dati. Zbog naših dunjaličkih sitnih interesa mi to zanemarimo. Sejid ibn Džubeir, jedan velikan našeg umeta, od njega puno toga možemo da naučimo. I znajte samo, s ovim ću o njemu priču završiti. Jer ashabi, tabini su naša medresa. Oni su škola iz koje se mi učimo. Šta će omladina danas nađe za uzora, ne znam, insana koji ima dijete, ne znam ko je mati njegovom djetetu. Nađe insana koji živi život godinama je, ne znam, nija o nekom vanbračnoj zajednici, sav se i šaru, koliko god da znaju svoj posao. Ali moralno mi ne može uzor biti. A nažalost, uzor je naše omladine. Ne više samo u futbalu, nego postane idol u njegovom životu. Zašto? Jer nismo pronašli inspiraciju ovakvim ljudima. E to se mora mijenjati, braćo i sestre. To se mora pričati djeci našoj, kućama našim, u mektebama našim, u džamijama, u školama našim. I onda ti imaš rezon koji je ispravan. Nikome zulma neću učiniti. Ali isto tako znam zbog koga zbog čega živi. Da bi ti Allah dao snagu u trenucima teškoći. Znate koji je preduslov? Da znaš za njega u trenucima lahkoće i blagostanja. Zapamti ovo. Da bi ti Allah dao snagu, naiđe bela, iskušenje, teškoća. Desi se iskušenje, svako ima iskušenje, na ovaj onaj način. Da bi ti Allah dao snagu tada, moraš ti da znaš za njega u lahkoći, u blagostanju. Da nijednu blagodat ne pripiše sebi, da nijedan uspjeh ne pripiše svoju pamet, da i metak ne pripiše svome radu, nego gospodaru svih svjetova. I to učimo da sahaba, to učimo od Sejid ibn Džubeira radijallahu anhu. I on prenosi od Abdullah ibn Abasa da je rekao, bitu fi bejti haleti. Boravio sam u kući svoje tetke. Hala je tetka, Hala je tetka koja je sestra, dakle, tetka po majci, sestra majki. I Abdullah ibn Abbas, dakle, govori, bio sam u kući svoje tetke Mejmune. A Mejmuna je bila Hanuma Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem. Dakle, oni su bili rodbinski vezani. Fesalla Rasulullah, sallallahu alaihi ve sellem. Hadis je vrlo jednostavan sa jasnom porukom. Pa je klanio poslanik sallallahu alaihi ve sellem ele Aisha jaciju. Inače, Abdullah ibn Abbas ima običaj da boravi određeno vrijeme kod poslanika alaihi salamu u njegovoj kući. Jer volio je vjeru, volio je din islam, volio je nauku. I onda bi bio određeno vrijeme kod Rasulullah da uči od njega. I šta se ovdje dešava? Bio sam kod svoje tetke, kod tetke Mejmune, koja je Hanuma Muhammed alaihi salame, vidim poslanika došao, klanio jaciju i vratio se kući. A gdje je njegova kuća bila? Podma bila pored džamije, u sklopu džamije. Zato je bilo tako blizu. Lako mu je bilo izaći. Pazite dalje. Thumma ja'a. Klanju jaciju pa došao, vratio se kući. Fasalla erba'a reka'atin. Pa je klanio 4 rekata. Naravno, nakon nekog vremena.
dok popričaš sa porodicom, dok riješiš neke određene svakodnevne brige, probleme, dok napraviš plan za sutra, dok se pripremiš za novi radni dan, pa kaže, nakon toga je klanjao 4 rekata. Ne spominje se da je spavao. Znate kako se ovaj namaz zove, braćo i sestre? Namaz koji se klanja, noćni namaz, na fila namaz koji se klanja prije nego što se odspava imalo, to je teheđud, teheđud. I zato Allah kaže, u emine lejli fe teheđed. Dakle, teheđud, noćni namaz je namaz koji se klanja kada čovjek nije nimalo odspavu. Dakle, recimo, klanju jaci, ostao budan još saha, 2, 3, i pred spavanje možda otklanja 2 rekata ili 4 rekata, to je teheđud namaz. Probajmo, braćo i sestre, ovo uvesti u svoj život. Probajmo uvesti, objasnit ću ako bude kasnije. Summe name, a nakon toga zaspu. Summe kale, summe kame, halalte. Nakon toga je ustao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Nakon toga je ustao. I onda kaže Abdullah ibn Abbas. Dakle, prate, klanio je jaciju. Vratio se u svoju kući, prešao u svoju sobu. Njegova soba je skromna bila, nije to bio veliki prostor. Abdullah ibn Abbas je bio tu. I nakon toga, kad je klanjao 4 rekata, odspavao je. Kad je odspavao, onda se poslije toga probudio. Kad se probudio, kaže Abdullah ibn Abbas, feđitu fekumtu an jesarihi. Interesantno. A onda sam, kaže, ja došao do njega. I stao sam sa lijeve njegove strane. Feđaleni an jeminihi. Pa me, kaže, on posadio i postavio me sa svoje desne strane. Ovdje nekoliko samo momenata. Prva stvar, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanio 4 rekata teheđuda. Zaspao i opet ustao. Braću i sestre, ima druga stvar, njemu je naređen noćni namaz bio. Ali znate onu situaciju kad ga Aisha radijallahu anha pitala, pa dokad ćeš ti klanjati Allahu, poslanice, noge ti otiču. Kaže, efela ekunu abden šekura, zar da ne budem zahvalni rob Allahu. Njega je stid više bilo gospodara, gospodar naredio, ali on je stid u tom osjećao. Nije iz obaveze to činio, nego iz edeba prema Allahu, gospodaru. Ali ovdje je interesantno, ima Abdullah ibn Abbas koji kaže u jednom trenutku, ja sam ustao, došao i stao pored njega sa lijeve strane. Nije mu rekao, hajde dođi Abdullah. Nego on je sam imao inicijativu da se priključi onome što je dobro. E to je odlika ashaba. Priključite se dobrim procesima. Nemojte očekivati da će se dobro vama samo servirati. Ti se za dobro moraš boriti. Za dobro društvo, za dobro znanje, za dobar posao, za dobar ambijent. Moraš se boriti za to. Neće ti niko doći kazati, evo, hajde ti klanjaj. Moraš izbori se za stvari koje su dobre. I Abdullah ibn Abbas sam dolazi. Priključite se dobrim procesima. Dobrim procesima se priključujte. I zato su učenjaci kazali, 3 znaka da se Allah rasrdio na nekoga roba svoga. Kaže, prvi je da mu dadne društvo, dobro društvo, a da on ne bude poput njih. Zamisli tog iskušenja. Dadne ti dobro društvo, a ti ne budeš poput njih. To je znak Allahove sržbe na tog insana. Sve on sjedi sa hođama, hađijama, hafizima, sve on poznaje. Ali kad pogledaš njegovo ponašanje, kad vidiš njegov namaz, kojeg nažalost nema, kad vidiš njegov odnos prema ljudima, kad vidiš njegov uzimanje harama, da me dragi Allah na pomoći. A pije kahve sa onim koji su dobri. I želi možda da je sa njima, Allah zna nijet. Znak da se Allah rasrdio, da ti dobro društvo, a nisi poput njih. Drugi znak, da ti znanja, ne radiš po njemu. Vjerujte, braću i sestri, znam jednog prijatelja žena, jednog prijatelja majka, žena je starija, klanja 5 dnevnih namaza. 5 dnevnih namaza klanja. Neki dan mi Abba govori, kaže, i ona samo onako krene ujutro, ode u džamiju na sabah. I nakon toga ode kod komšije da bere, kaže, jabuke i šljive, zna da će ih koristiti za haram. Nema, kaže, veze, ja, kaže, zaradi. Pa dobro, ali ne mogu ga podržavati u hranu, ne od zarad, kaže. Pa ste, bra, ima znanje, ne radiš potom. Nije bitno, meni je bitno da će im platiti. I nakon toga, 3. stvar, da ti gospodar svih svjetova da činiš dobra djela, a da ti ta djela ne primi. Zna gde Allah srdit na nekog roba. Onda razmišljaš, onda se preispituješ, onda si u procesu učenja. Dadne ti dobro društvo, nisi poput njih. Dadne ti znanje, ne radiš po znanju. A koliko ljudi ima, kaj nemoj ti imen, to znam ja kako je to. Pa gdje primijeni? U najme ruku, gdje se bori da primijeniš? Gdje priznaje da je to grijeh? Nisam melek, nije niko melek, pa gdje priznaje da nije dobro? Pogriješio sam, halal. I 3. stvar, dadne ti da činiš djela. A nijedno ti od tih djela ne primi. Zbog toga, braćo, Abdullah ibn Abbas se sam priključuje. Priključujte se karavanama dobra. Tražite dobre procese. To samo neće doći. Allah će vam to otvarati shodno vašem trudu da dobro bude u vašem životu. Fasallah hamse rakat. Pa je nakon toga poslanik alejhi selam klanjao 5 rekata. Kako 5 rekata? Pa kažu učenjaci, braćo i sestre, 4 rekata klanjao je kijamu lejla. Ovo je noćni namaz nakon buđenja. Kijamu lejla je noćni kada se odspava. I 1 rekat vitr namaza.
Nekada je pejgamber klanio jedan rekat vitr namaza, nekada tri, nekada pet, sedam ili do 11 rekata. Dakle, neparan je bio, ima više predaja. Ali najčešće, kao što se navodi u hadisu kod imama muslima, poslanik alejhi selam klanio od jacije do sabaha 11 rekata. Sa vitr namazom. Tako da vam ne bude nejasno koji je to pet rekata. Thumme salla rekatein. Pa je nakon toga klanio dva rekata. Znate koja su dva rekata? Aj prate, četiri rekata su bila prije, posle jacije, prije spavanja. To je tehadžud. Pa je odspavao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Klanio je dva po dva uglavnom. Nakon toga je klanjao pet rekata sa vitr namazom. Kijamu lejl plus jedan rekat vitr namaza ili zavisi nekada bi klanjao tri rekata, najčešće jedan ili tri. A nakon toga klanjao dva rekata. Znate koja su to dva rekata? Pa to je taman ono vrijeme kada zora nastaje i dva rekata sabahskog sunneta. Koje klanjao u svojoj kući, odnosno u svojoj sobi i nakon toga bi klanjao far sa svojim ashabima, naravno u džamiji tu. Tako da vam bude jasno kojih je tu 11 rekata. Thumme name. A onda odspavao, dakle klanjao sunnete u ono prvo vrijeme i opet je malo prilegao. Hatta samijatu gatitate evkale hatitatu. Hatitahu. Pa sam kaže, ja čuo njegovo, hajde kažem, spavanje, ono teško disanje, da ne kažem hrkanje. U jednom malo slobodnijem prijevodu, iako piše ovdje u našem prijevodu, ali zbog edeba prema poslaniku da kažemo otežano disanje kroz njegov thumme harađe ila salati. Pa se brzo nakon toga probudio i otišao na namaz. Braćo i sestre, ovaj nas hadis dakle uči tome da kada neko klanja namaz, dvojica ljudi neka drugi stane sa desne strane. Može uporedo sa njim, može malo iza njega. Ima Buharija kaže da bude tačno uporedo sa njim, drugi kažu može malo par koraka, odnosno par centimetara iza njega, sve ako boda ispravno. Poenta je, braću i sestre, ovdje od svega što smo kazali, da imamo na umu, dakle, dvojica ljudi čine džemat. Već dvojica ljudi čine džemat, dakle, gdje zvuči imam na glas i gdje se smatra, dakle, da već ima vrijedno džemata ako boda. I zbog toga, braću, čuvajte svoje prijatelje, čuvajte svoj džemat. Ako ikako možeš klanjati namaz u džematu, kada zakasniš, potraži da s nekim obaviš, kad god si u prilici ako boda. Kući, čovjek i žena, hajmo zajedno da klanjamo. Veći ako boda se vapi, veća je vrijednost. Ali neka insan na tom ustrajava. I druga stvar, volio bih to da naučim od poslanika, sallallahu alaihi sallam. Kad neko pogriši, kao što je Abdullah ibn Abbas stao sa lijeve strane, poslanik alejhi salatu vesselam na najljepši način ukazuje stani sa desne strane. Ukažite ljudima na najljepši način, blago, nježno ih, sa lijeve strane koja znači grijeh, preneste ih na desnu stranu koja znači dobro. Ukazujte to ljudima. Ljudi će poslušati Allahom kad im se lijepo kaže. Duše su žedne savjeta lijepo, iskreno. Ali mora biti iskreno, mora biti ispravno. Ja molim gospodara da nas počasti, ako boda, da budemo od onih koji radi na tom putu, da nas gospodar počasti, da čuvamo naše džemate, da čuvamo naše namaze i da nas ako boda počasti društvom Resulullaha i njegove sahaba na sudnjemu danu. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Gospodar, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji kelime i šehadet nose u srcima našim. Gospodar, daj da čuvamo naše namaze. Daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti nas da obavimo namaz redovno u džematu. Počasti nas, gospodar, izdaj nam snage da klanjamo na filu prije nego što legnemo u postelju našu. Počast nas, gospodar, daj nas snage da se probudimo prije zore pa da obavimo na filu namaz i tebi na seždu padnemo. Gospodar, počast nas da dođemo na sabah u džemat. Gospodar, počast nas da budemo od onih robova koji istinski žele da primjene znanje Rasulullaha u životu svome. Gospodar, daj nam snage da budemo od onih koji priznaju svoje greške kako bi te greške popravili. Gospodar, daj nam snage da spoznamo što je to što nas od tebe udaljava pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar, počast nas da nam dunjalu bude u rukama, ali da ne bude u srcima našim. Gospodar, počast nas da nas predvode najbolji među nama. Gospodar, zaštiti nas od toga da nas predvode najgori među nama. Gospodar, daj nam snage da budemo od onih koji su na istini, koji zuluma nikome ne čini. Gospodar, ti nas zaštiti i sačuvaj od nepravde na dunjalku kako ne bismo bili od onih koji će biti kažnjeni na budućem svijetu. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji su na istini pa makar poraženi bili. A nemoj, gospodar, da budemo od onih koji su pobjednici, koji su na zabludi pa makar mislili da su pobjednici. Gospodar, počast nas da nam ashabi tabini budu uzori naši. Gospodar, vrati našu omladinu islamu na najljepši način. Počasti našu omladinu da se vrati islamu, da osjeti slast i mana ljepotu vjerovanja. Gospodar, onome koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onome koji ima dug, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Onome koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Pomozi našoj omladini koja žudi hajli da se oženi, hajli da se uda, da dođu do hajli braka ako buda. Gospodar, smiluj se našim roditeljima, smiluj se našim djedovima i nanama i počast nas da prenesemo emanet vjere generacijama koje dolazi. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I olakša nam, gospodar, boravak naš na dunjalku i naše polaganje računa na sudnjemu danu. Allah, mi te molimo na dan kad se s tobom sretnemo, kada ni imet
metak, ni sinovi neće koristiti. Ti budi zadovoljan sa nama, oprosti na grijehe naše i uvedi nas u društvo džennetu, u društvo Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u džennet i firdevs. Subhani rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.